U četvrtak 6. februara u galeriji Lazar Vozarević u Sremskoj Mitrovici bit će održano jedno lepo, opušteno, prijatno, poetsko-muzičko veče u kojem će naglasak biti na ljubavnim stihovima, znači ljubavnim pesmama iz mojih prethodnih knjiga i iz knjige koja je u rukopisu. Organizator ove muzičko, odnosno poetsko-muzičke večeri je Ustanova za negovanje kulture Srem, a u njemu učestvuju dramski umetnici Nikola Janošević, Aleksandar Krstajić i Latinka Perunović, zatim muzički umetnici Hajrudin Durmanović koji će svirati gitaru, Irena Panić flauta i njen korepetitor Aleksandar Cundra, dečiji hor Vivak i rukovodilac hora Tamara Pekanović izvešće dve popularne melodije. I ono što mene također raduje, predviđeno je učešće zone mladih, grupe koja deluje u okviru biblioteke Gligorije Vozarović u Sremskoj Mitrovici, i Lana Konstantinović, Sara Radivojević, Olga Burlica govorit će ljubavne stihove po svom izboru. Ja ovim putem pozivam sve gledaoce Kopernikus televizije da u četvrtak 6. februara dođu na poetsko-muzičko veče u galeriju Lazar Vozarević u Sremskoj Mitrovici i uživaju u ljubavnim stihovima i lepoj muzici.